Svakog utorka organizuje se kolegijum gradonačelnika Pirota i direktora javnih preduzeća. Sumiraju se rezultati rada prethodne nedelje i razgovara o daljim planovima. U decembru će biti završeni svi planovi i programi javnih preduzeća za narednu godinu. Prema rečima gradonačelnika Pirota Vladana Vasića, vodovod nastavlja sa započetim radovima u selima, a uskoro će i seoski vodovodni Šora biti u sistemu vodovoda. Do kraja godine biće radova i u selima Petrovac i Sopot. Vasić ocenjuje da je dobro vodosnabdevanje. Kada je reč o toplani, ističe Vasić, stabilizovana je isporuka gasa. Cene grejanja do kraja godine neće biti mijenjane, dok se od nove godine očekuje povećanje zbog cene energenta. Ono što jeste neizvesnost kakva će cena gasa biti u narednom periodu i cena struje, od toga zaista mnogo zavisi i cena grejanja. Kao što smo vidjeli i imali priliku da vidimo, to jest počeli smo da grejemo odmah od početka oktobra, oktobar je bio hladan i to se odrazilo i na računima za grejanje koji su u oktobru nešto veći nego oktobra prošle godine i to je jednostavno zbog toga što je veći broj dana u oktobru grejano nego prošle godine. Komunalac se uveliko priprema za uvođenje primarne separacije otpada, zbog čega se naredne godine planira veći broj radnika u ovom preduzeću. Privodi se kraju građevinska sezona. U toku su radovi na rekonstrukciji trga i sanaciji klizišta ka Toplom dolu. Biće još radova u gradu i selima, a raspisana je i javna nabavka za rekonstrukciju mosta u Rsovcima, kaže Vasić, dodajući da očekuje da i ovi radovi budu završeni do kraja godine. Tako da ćemo raditi ono što smo obećali u septembru, što se tiče redovnog održavanja, krak i jedan sokak u ulici Gradašnica, priprema i vađenje cisterne kod solitera i taj parking prostor treba da se tamo reši. Ulica jedna, krak Njegoševa ulica, krak ulice Kneza Miloša. Raspisani su javne nabavke i za most u selu Rsovci. Ako vremenski uslovi dozvoli, to ćemo raditi za rovinu u Gnjilanu. Dakle, ima još dosta posla, iako smo već na sredini novembra. Deponija će u narednoj godini imati blago povećanje cena, a u toku je opremanje sistema za sekundarnu separaciju otpada. Važno je da javna preduzeća međusobno sarađuju i da se zajednički radi na rešavanju problema građana, rekao je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić.